Sljedeća stvar koja nam donosi prokletstvo, a odnosi bereket, jeste kocka, braćo. Narod koji najviše ima kockarnica po glavi stanovnika, jesmo mi Bošnjaci. Imamo više sportskih kladionica, binga, lota, drugih budaleština, nego i jedna druga nacija na Dunjaluku. Ovo je živa istina. Ja vam se Bogom uzvišenim kunim, da je veći grije igrat sportsku kladionicu nego jest krmetinu. Čak šta više, kada bi svaki dan pola kile krmetine pojeli, manji je grije nego jedan put otići i uplatiti bingo ili sportsku kladionicu. A savi metak koji nakon 1001 pokušaj dadne šeitan, savi metak je proklet. Pa ako ga pojede žena, ako ga pojede dijete, ako ga pojede babo, sve postaje prokleto. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El lahm embetet min al harami fennaru eula bih." Subhanallah. Što te hadise ne govorimo? Što ne govorimo ljudima da se treba džehennema čuvat i da imaju ljudi koji klanjaju, a prokleti su? Braćo moja draga, Bošnjak musliman, ne radi mu se više, težak mu posao, ružno mu, ode je fino tam kod doktora, kaže, de mi heći me napiši, tvoje 3000, moje je penzija do kraja svijeta. Dok me Azraila ga ne uzmi. Tako mi Allaha, svaka penzija koju uzme mu je proklita. A onda poslije kaže, ode ja nahać s tom penzijom. Ne ide. Ne ide. Mi to među Bošnjacima, kada su nedavno u Zenci bilo dole, pa kaže, kada je bio taj konkurs za javno preduzeće, tražili čovjeka, ima li jedan čovjek od nekoliko stotina, da niko nije za njeg garantovao, da nije neko, znaš, zvao vezu, vezicu, da nije mito bilo, korupcija i tako. Našli jednog Allahovog groba. Samo jednog Allahovog groba Bošnjaka, muslimana, koji nije bio spreman da izvadi mito ili nije dao ili je rad Boga. Ne ulazimo u to. Bio je posao u rudniku. Svi ostali su zvali premijera, zvali načelnike, zvali stranačke kolege, zvali hođe, zvali hađije, zvali ove, da samo urgire. Kaže, neko se sjetio, pa vidje smo mi prljavi postali. Kako smo postali? Vidite, sad prvi maj kad kreni, ne uzubilo. Koliko će se popiti alkohola. Kaže, našli jednog čovjeka. Bio, ljudi mi pričaju o njemu. Kažu da je bio hajrličar. I kaže, drugu heftu, kad je dobio posao, kaže, nije mogao vjerovat. Mislio da je skrivena kamera. Dobije posao u rudniku. I ode je drugu heftu i Allah Želešanu dadne gorski udar i na licu mjesta pao kao šehid. Pao kao šehid. Allah Želešanu ga uzeo sebi da ga izvadi iz prokletstva u kojem mi živimo. Braćo, treba striktno voditi računa šta radimo. To je ta lijeva strana. Desna strana, beričet. Bog vam dao dobro. Vi stariji znate, svi ste vi imali po četvero, petero, šestero braće i sestara. Svi ste vi imali tri puta manje kuće neg dana što mi imamo. Bog vam dao dobro, svi ste jeli ko i ja onu čorbu. I jeli ste onaj udrobljeno ono mlijeko i dalje imamo veću slast od onog što smo jeli prije 30 godina nek danas što jedemo. Je li to istina? Veći je bereket bio tada, veći je lezet bio, veći je uživanje nego danas. Danas teško da vas neko može nečim počastiti. Danas te iznenadi kad ti zlo ne uradi. Ne ima više bereketa. Pa je prvi jedan od razloga nedostatka bereketa, ne spominjemo bismilo. Bog vam dao dobro. Kad jedemo, neko kaže bismilu, neko ne kaže. Kaže poslanik sallam, وَلَا يَأْكُلْ تَعَامَكَ إِلَّا تَقِيْ Nemojte zvat za sofru osim bogobojaznog. Šta to znači? Kad neko sjede da jede vaš halal lokum, halal zarađen, da kaže bismila pa da pođe jesti. Šta će ti, ne možeš ženu otjerat sa sofri? Ne može dijete otjerati, ne kaže, jel ga kaže, jel ga ne kaže, bismillah. A kamo li da na kraju kaže, elhamdulillah. Uzmite bolji primjer, kad pijemo kahvu, braćo,
Treba li kad pođeš kahu kazat bismillah? Naravno da treba. Jel i to od Boga? Jest. Pa što ne kažemo bismillah? Kad jedemo kolač, zar ne treba početi s bismillom? Šta god krenemo u usta da stavimo, bilo koji zaloga ili gutljaj vode, trebamo bismillah kazat. I na kraju trebamo kazat alhamdulillah. To je prvi razlog, kako kaže poslanik sallam, bio jedan čovjek, pa kaže, naišao je na gozbu, pa bio gladan. Kaže, sve to pomeo. Kaže poslanik sallam, lau semma Allahe lekefakum. Sam da je bismilu spomenuo. Sam da je bogat zazvao. Da se sjetiš da ti je Bog podario onu štrucu i da se na kraju zahvališ Allahu i da kažeš alhamdulillah ya rab.